بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والسلام والصلاة على رسولنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Budi samo muslimani, garantovana ti je pobjeda. Imaš uspjeh i na dunjaluku i na ahiretu. Budi muslimanka, neš propast, uspjevaš sigurno. Samo od tebe zavisi koliko ćeš biti dobar musliman ili muslimanka, to jeste kakva ćeš djela imat sad već kad si musliman, kad si muslimanka, znači već kad obožavaš Allaha subhanahu wa ta'ala, pa onda zavisi od toga kakav ćeš stepen, rang, poziciju imati, znači i uživanja koja počinju od kabura, pa onda sve do dženeta, pa onda u dženetu vječno i zauvijek razni stepeni i tako dalje. Znamo da ljudi imaju pogrešnu percepciju svega, malte ne. Pa realnost im se pobrka. Čovjek najvećeg uživanja i čovjek najveći bijednik na dunjaluku, znamo iz hadisa, jedan umočen u dženet, jedan u džehennem, pa izvađeni i upitani, ovaj što je imao najveće uživanje, nikad, kaže, ništa dobro nisam vidio na dunjaluku, ovaj drugi koji je bio vjernik, ovaj drugi bio nevjernik, jel? Pa onda ovaj vjernik sa najtežim tim, najvećim problema, kao nikad u životu nisam vidio nikakvog zla, samo što je bio umočen trenutak jedan u dženet. A tako ovaj prvi poreče da je išta, a to su bili ovi neki milioneri, milijarderi i tako dalje, Allah najbolje zna. Onda, to je tako, kad se ujutru probudimo, da počnemo, znači, sa sjećanjem, sa spominjanjem Allah subhanahu wa ta'ala, a svakako se presuda čeka. I koliko će živjeti, kako će živjeti, tako dalje. Onda, da hvalimo, veličamo i obožavamo Allaha subhanahu wa ta'ala po Kur'anu, po sunnetu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, iskreno. I onda uspjeh garantovan, jel? Da budemo smjeli, znači, i iskreni i da ne prestajemo sa ibadetom i sa spominjanjem i hvaljenjem Allaha subhanahu wa ta'ala i ujutro i naveče. To sve po sunnetu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Nema da vas zavare oni lažovi što govore, toliko vole Allaha da u njihovom srcu nema mjesta ni za šta drugo, pa smo take ludake i luđakinje protekfirili, jer kako sami kažu, ne vole Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, ne vole poslanike, ne vole Kur'an, ne vole Allahove objavljene knjige i tako dalje, jer navodno oni ne mogu ništa više da vole, jel? Šeitan ih je prevario da na srce gledaju drugčije i da ljubav navodno ima neku mjeru, neku dimenziju njihovu koja je nama i muslimanima nepoznata. Mi jesmo muslimani, to nema nikakve sumnje. Pa da ne budemo takozvani živi mrtvaci, jer se spominje u hadisu da razlika između onoga koji spominje Allaha subhanahu wa ta'ala i onoga ko to ne čini, ko ne spominje, jeste kao razlika među živoga i mrtvog. Pa da ne budemo takvi, a i u Kur'anu se spominje zaista si ti mejt, znači mrtav, a tu nije, znači, govor o ovome, da se ne pobrka. Tu se, znači, spominje potvrda da će zasigurno svi ljudi umrijeti i ti ćeš umrijeti i oni će umrijeti. Pa prednost je kod onih što su iskreni u ibadetima svojima. Ibadet uopšte nije upitan. Znamo iz Kur'ana, jer ko neće da obožava Allah subhanahu wa ta'ala iz oholosti, taki će u džehennem poniženi. To je sasvim jasno. Pa da se ne izgubi kakva nada u Allahu, milost, to čovjek sebi, čovjek ne smije da dopusti, rekli smo da je kuranski princip da dobra djela odnose loša, to jeste potaru ih, to jeste obrišu ih, to jeste bude to samo zapisano u knjigama i u dijelima što čine meleki, kako im je naređeno zapisuje dijela ljudi između ostalog, ali zato čovjek neće odgovarati jer mu je to već na dunjaluku i oprošteno. A onda je samim tim problemima i poteškoćama znamo da se opraštaju grijesi. I to je poznato. Jedno od tih stvari je primijetio Abu Bekr radijallahu anhu i pitao Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, pa mu je objasnio, znači, ajet ajetom. A ja sam o tome prije detaljno pričao. Znači da se tuga jad ne iznosi pred ljude,
većinu njih, znači malo je tu i dobri muslimana koji će shvatiti to, koji će te razumjeti. Ja znači ne moram da imam tvoju bolest, tvoj problem, ali ja te razumijem. Ja te shvatam, nisam osjetio taj bol i alhamdulillah da ga nisam osjetio. A molim Allah i da tebi olakša. Ali ja te razumijem, drugi ljudi ne razumiju. Što nije ovako, kaže, šta je to, što si to malo pao? Ništa ne rade za vjeru, ljenčuge mrcine, vide druge ljude koji su umorni od ibadeta, umorili se, kaže, šta je to, što si to malo pao? Nešto mi ne izgledaš, nešto ka, ni svijetli ti lice, nemaš nura, jel? I tako dalje, jel? Znači ima tih ljudi koji ne razumiju, pokvarnjacima ne smiješ pokazivati svoju slabost, ni tugu, ni jad, ne smiješ iznositi. Ali se to može iznijeti pred Allaha subhanahu wa ta'ala, to je poznato. I to kad nema niko od ljudi tu od prisutnih, jer će te malo ko razumjeti. Ne pričaj snove, to je maltene glavno pravilo. Ne, niti bolan ko zna danas da ti to protumači, to je mudžiza vjerovjesnička bila, a ne samo zna neko da tumači snove. Ne otkrivaj, znači, ništa od svojih tajni, jer će se to razbiti od glavu, kao što nam se razbijelo. Misliš neko ti, brat, neko muslima, nema ljudi uopšte percepciju ni shvatanje ispravno islamski. Aha, kaže, jes, to je u Kur'anu i šta? Raspravljaju sa mnom 5, 10, 20 minuta, ja mislim ljudi bogobojazni, ja mislim boje se, ja mislim muslimani. Ono, dolaze u džamiju, klanjaju to, kažu da postoji tako, tvrde da daju zekat. Ja kažem, pa nije tako, ovako stoji u Kur'anu. Kaže, dobro, subhanallah. Znači, ne da ima znanje da ga briga, nego to samo ono, tipično samo diskusija. Ništa, samo da se svađa. Ono što se spominje, što odvodi u vatru ljude, znači diskusija ta, raspravljanje i svađanje, hoće da se razilaze samo. To su bolesti te poznate. Ne trebaš takve bolesnike puno tražiti, u mešćinu ćeš ih naći. I tako dalje. To su nevjerovatne stvari. S drugim pričam, dava neke dokaze. Stani ja bolan, kaže, nije to hadis, to je izmišljena predaja, to je nešto apokrifno. To je. Dobro, kaže, i samo nastavi. Pa kako dobro, ja kažem, baziraš mišljenje, tu priča svo vrijeme, to je tako, bazira na tome, dokaz uopšte ti nije dokaz. Zabluda, kako to? I tako dalje. Kad pogledate, znači, kritiku ovu što nevjernici ubacuju i podvaljuju, znači, to uvijek se laži sa podvalom. Nikad on ne kaže da kažu ko što mi njima dođemo. E vidi ovako, ovako ti stoji, na primjer, u tvojoj knjizi, ovako imate u Talmudu, ovako imate u Bibliji, ovdje piše, tako i tako, bez da se nešto zabrenza, požuri, bez da se vadi iz konteksta, evo, tako stoji, to ne valja, to je protiv pameti, razuma, ne slaže se s tim, ni logika, suprotstavlja se normalno nama, i Kur'anu i sunetu, mi nećemo to prihvatiti, to su satanski stihovi i tako dalje. I mi to polako kažemo, objasnimo i sve. Oni počnu da izvrću šta znači riječ ta ono. A vidite kad oni dođu da lažu, kad pokušaju da te prevare, kako oni kad govore o islamu požure pa slažu, pa jedan dio ti ajta kaže, pa jedan dio hadisa, pa apokrifna predaja, pa rekao neki historičar tamo, spominju mi neki historičar tamo, ovi mu hadisi rekli o njemu, to je kaže nevjernik čovjek, kaže, to je pokvarenjak, to je perverznjak, to je kao izmišlja hadisa i tako dalje. Kao navodno historičar neki, oni našli u njegovoj knjizi nešto on kaže. I tako dalje. Onda, da ne zaboravimo da se sjetimo Allahove milosti. Što se tiče ljenosti, što se tiče napada nevjernika, ne treba tu vas da govoriti moglo je biti gore. Ali što se tiče ovoga, moglo je biti gore. Dobili smo dosta blagodati i tako dalje. Ne znamo mi šta je za nas dobro. Mnogi ljudi misle ili žene misle. Kad bi ja se udala za toga čovjeka, kad bi ja oženio tu ženu, pa znaš, on je iz bolje porodice, ona je iz bolje porodice, ima ovo ono. A to kasnije uspostave se šejtan ljudi. To luđaci ljudi. Manijaci. Ali ne znaju ljudi. Ljudi sve misle, znaš, to mi Allah nije dao tu i tu ženu i taj posao i tog čovjeka, ili da preselim tamo ili da završim tu školu. Kriju se tu mnoge stvari, hikmeti i mudrosti. Dovio si tamo pa nisi dobio to što si tražio, konkretno recimo tu ženu, tog čovjeka, taj posao, da se poveže s tim klanom i tako dalje, ali otkrivno je od tebe dosta tuge i nesreće i prokletstva radi dova što misliš da nisu prihvaćene i primjene, zato baš to nisi se spetljala s takim čovjekom, s takim luđakom i tako dalje, da se ne poveže krv jer to vijek vijekova ostaje.
živio s tim, živila s tom, dobili djecu i tako to ne propada nikako. Vječno i zauvijek takve veze sa đacima onda imaju ljudi. Mi trebamo da nastavimo da zaslužimo oprost od Allaha subhanahu wa ta'ala, iako se ne ulazi u dženet samo djelima, ali čovjek mora da radi, to je poznato iz Kur'ana, i reci radite, to je poznato. Pa se onda tim radom i srčanim djelima i govorom, znači jezikom i ostalim organima zasluži oprost od Allaha subhanahu wa ta'ala, u to nema nikakve sumnje. Tražimo da se dobra djela čine, a izbjegavamo, klonimo se, odrećemo se, sve zavisi koga, novotara, sektaša, džahila, muslimana, pokvarnjaka, prevaranata, daija, pokvarene uleme i tako dalje. Što se tiče pokvarene uleme, ima oni koji skrenu uz taguta zapare. Ima i neki veći nivo pokvarnjaštva, on manipuliše i tagutom. Takve smo isto vidjeli. Znači oni idu na turneju kad krenu po svijetu, kad odu kod taguta u Čečeniju, pa tamo s njim, jel? Pa onda odu u Jemen, pa kad tagutski Jemen propane, ono promijeni stranu, neće više s njima, au, kaže, ne valja, to je ekstremista. Pa su išli kod onih afričkih taguta, jel, koji su svrgnuti, ovo ono, dobar čovjek, kao je musliman, muslimanski narod, muslimanska država, kad se narod digne protiv njega, e, onda opet im opet dođe tamo, kao vi ste sad pravi, vi ste za islam, itd. Znači, ima, to je najveći nivo te manipulatorske uleme, nisu oni samo uz jednog taguta. Oni su uz svakog taguta, ali od svakog imaju korist. Ne idu oni samo tako da se pokoravaju tome tagutu u svojoj zemlji. Znaju oni ko su oni. Pogotovo od ove uleme, takozvane, što su promijenili stranu. U početku bili iskani, pa im prijećeno, pa zatvarani, pa ono, pa onda umjesto da izvrše hidžu, da odu u Njemačku ili u Švicarsku ili Austriju, ili u Luksemburg, ili u Ameriku, da presele, oni ostali u Saudijskoj Americi i tako dalje. Promijenili stranu, prešli na stranu taguta i tako dalje. Sve ono što su popljuvali, to su posrkali i tako dalje. Klonite se, znači, ovih nakaradnih, tajnih, mističkih nekih tumačenja vjere ili Kur'ana i tako dalje. Znači, ne možete niko prevariti, čitaš Kur'an i čitaš hadis. Riječi su poznate shodno arapskom jeziku i 90,99% to je tako kao što stoji. Zašto nije 100%? Pa zato što ima, znači, metafora za nešto, ima za nešto prenešeno značenje. I zašto još nije 100%? I zato što ima nešto derogirano i derogirajuće, znači nešto bilo u početku pa nešto kasnije. Ima i to. Pa zašto nije imao? Pa zato što ima nešto što je, znači, manje jasno. Manje jasni ajeti, manje jasni hadisi. Na razne načine manje jasni. Ima ono nešto što je totalno nejasno, što mi nemamo znanje niko od ljudi, a ima nešto što ne znaš sada. Pa ćeš saznati, jel, sa vremenom i tako dalje. Tako da ti je to tako i ne možete niko prevariti. Ne dozvoli da ti neko dava na kaščicu, znači osjećaš sreću i zadovoljstvo ako si čovjek ili žena, ako si, jel, nadaren za to čitanje, učenje, razmišljanje, shvatanje, prevođenje, što ja znam, ako cijeni čovjek riječ, ako cijeni čovjek znanje, jer mnogi ljudi ne cijene tako. Znači, neki govornici, izvrstan govornik, ali ljudi ga ne cijene. Treba onda se priča onim seljačkim jezikom i tako dalje, da se poredi s onim što on ima u svome selu. Ovdje ovca, ovdje koza, tamo šljiva i onda krtola. I onda tako, jel, oni to razumiju. A veći ovaj nivo i priče i razumijevanja, ova glavna ulema, jel, ovi vrhunski muhadisi, niko ih malte ne razumije, niti niko može da dođe da posluša njihovo predavanje i tako dalje. Znači, sve što bolje je, stručnije, to je sve manje slušalaca. Ali ako neko zapjeva neku ilahiju, doće 1000 ljudi da sluša i tako dalje. Nije problem, znači, ilahije su isto dobre. Bolje i to da, na to da dolaze, nego nešto zabranjeno. Jedino, znači, da se ne pretjera u tome. Jer pretjerivanje može biti samo u halal stvarima. Da se ne pretjera, da se neka skupe da prouče Kur'an nešto i tako dalje. Pa onda je u redu. Znači, lako je govoriti, pričati. Neki tamo lažni pobožnjaci, znači, stotinama godina uz vladare, uz kraljeve su bile. Ne mora biti ni da je vladar tagut, niti mora da biti da je neki zlikovac, ali ti si uz njih. Daj, uradi nešto bolje od toga.
tako dalje. Onda isto da se pripaziš munafika, jer njima ništa nije slagat, ništa nije reći. Isto kao što ovi sektaši lažu na Kur'an, lažu na hadis, pa su nevjernici. Isto tako ovi novotari lažu na Allaha subhanahu wa ta'ala, lažu na Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, pa su nevjernici. Tako isto ovi licemjeri, munafici, dvoličnjaci. Oni znači dvoličnjaci imaju po svakom pitanju najmanje dva lica, ali lica njihovi mnogo više. I nemoj se čuditi što u to tvome mjestu, u tvome mesdžidu ili u tvojoj porodici kao okle munafik. Kako su bili munafici, čovječe, od ensarija, takozvanih ensarija, jel? Kad je munafik, više nije od ensarija i tako dalje. Nije ashab, ne može ashab biti munafik po definiciji, ali kad je bilo munafika u mesdžidu Muhammeda s.a.v., kako to sada ne bude u tvome i tako dalje, jel? I to je garancija da ima tu nešto dobro, da to nešto valja. Da znači, šeitan ima potrebe da ima svoje tipove, da ovi šeitani od džina, od ljudi, da ima potrebe da ovaj šalje mu objavu, da mu dava šeitan ovim munaficima. Isto tako, ovi nevjernici taguti da šalju te i da špioniraju muslimani i tako dalje. Znači, ima vrijednost u tim ljudima. Vrijedan je onaj koji je špioniran. Vrijedna je vjernica ona koja je olajavana, na koju se laže i potvara se o njoj širi, a ona nije kriva. To su vrijedni ljudi. To znači ako te neko ne napada radi kriminala, napada te radi islama, onda si dobar čovjek. Onda si i muslimančina i pol. Što se kaže, jel? Tako da je to poznato, jel? I da ne bude čovjek tužan, isto treba da razumije znači tugu i bol drugih ljudi. Pa bi da bi i tebe neko onda shvatio i razumio. A onda iskoristimo zdravlje, vrijeme i metak, koliko god da ga malo bilo i zdravlja i metka, ovoga može se. Može se, jel? I sam čovjek nekad, kad uradi za prepaće, začudit će se kako sam mogu to da odradim. Sad kad bi mi neko plaćao, ne bi mogao. Ali znači, Allahova pomoć dođe, a ljudi je i ne primijete. Nije ništa to zdravo za gotovo, jel? Nego treba na tome Allah subhanahu wa ta'ala zahvaljivati. Ako saznaš da si bio u krivu, ostavi to, zahvali Allahu, jel? Ako saznaš da ti je neko spomenuo da je neki rivajt vjerodostojan, slušao sam nekom predavanju, a ono ispostavilo se suprotno, znači nije problem. Promijeniš se sam. I to je jedna stvar, znači gdje može čovjek ono manje da skrene. Nije to skretanje u zabludu džehenemsku, niti je to skretanje sa vjere, ali može da bude. Razišli se neki, ja sam sam o tome govorio. Razišli se neki, znači navode po knjigama, rivajet ima da se klanja jeli, 6 rekata ono poslije magriba. Imaju rivajet. I sad, ja sam čitao tako i ovi kažu neki dobar lanac prenosilaca, neki kažu čak šta više, maltene i sahih, znači hasen. I onda čitaš dalje, čitam i onda nađem da su to slabi lanci prenosilaca, da su to slabi. Normalno, nisi bio u kufru i širku, niti si činio zlodjela zato što si klanjao. Znači, nema dokaz uz onu nagradu što se povezuje. A da se može dodati možda 2 rekata ili možda nekad i 4 inače, poslije magriba, poslije akšama, znači plus ona 2, ili što se uvijek klanja, za što ima potvrda, nije ni to problem. Prenosi se od ovih dobrih generacijama su to radili. Ali oni rivajti što se spominju uz nagradu što se vezuje, to nema. Iako može čovjek i da doda. Znači, pa kad saznamo to, ali to nije zabluda. I ne sumnjam da će propast ta djela. I da to neće biti upisano, nego, znači, koliko znaš, znaš. U početku ti govore ovi da se može namaz klanjati. Što je hođe šeitani govore da se može klanjati dženaza bez abdesta, da je to samo dova i da se može namaz klanjati bez fatihe, da se ne treba za imamom ništa ponavljati. Znači, kad naučiš, kad vidiš da treba normalno abdest za i salatul dženaza i da treba da se uči fatiha na svakom rekatu, inače propade rekat, a samim tim propade namaz. Nije čovjek klanjao to jasno iz hadisa, ali to su neke ludačke mezhepske fetve kad si ti novi, kad si tek došao u islam. Znači, mogu te prevariti, ali ćeš imati nagradu. Ti si htio, koliko, borio se koliko si mogao. Neće ti Allah subhanahu wa ta'ala uskratiti nagradu. Ti si tražio, pitao, nisi znao da su pokvarnjaci, nisi mogao vjerovati da su to hođusije, međusije, ovako, onako. I
radi novi. Ali prošlo 5, 10, 15, 20 godina, ti čitaš, učiš. I vidiš, znači, sve rivaj za rivajetom, hadis za hadisom, nema namaza ko ne uči suru al-Fatiha. Nema namaza. I onda opet, ma kaže, različa se ulema. E tada si ti munafik, tada si ti gori od ovih. Sad ti si došao do znanja, saznao, spoznao vjerodostojnost i svega toga jasno i sad se još suprotstavljaš. I umjesto da, recimo, ušutiš ili da se promijeniš od toga svoga ega, od toga te oholosti, počneš govoriti, ma ne treba, ulema se razišla, nije to tako i tako dalje. E ne bi rekao da je srce u redu takvoj osobi. Isto tako, tuguje čovjek za nekim ljudima koji su mu recimo učinili dobro, pomogli, ono, nisu bili pokvarni ljudi, međuljudski odnosi super, a u stvari nisu muslimani, ako oni misle, mi smo muslimani, ovo, ali ono, ne klanja, ne posti, pije, umre i ono, kad odapne, ono, nema dženaze, nego pogreb. Ne kažemo da se treba Kur'an učiti kad se ukopa mrtvi i tako dalje, to su novotari, jel? Da to ima u sunetu, mi bi to prvi radili, ja bi navodio rivajete i objašnjavao i govorio kako to ide. Jel? Oni kad umru, to bude sahrana i muzika se čuje, muzika se pušta i šta će sad? Šta će sad? Takav je bio i primjer Ebu Taliba, znači umire kao nevjernik, iako je pomagao i Muhammeda sa selem i muslimane i nije mu smetalo što je Alija primio islam i tako dalje. To je tako, jel? Onda, s druge strane, da se s tim jadnicima i bjednicima ne sjedi. Da se ne sjedi s tim što počnu da vrijeđaju vjeru i tako dalje. Sjećam se tako jednog balije. To je duga priča, znači, rođak, rodbina, održavanje rodbinskih veza, ono uglavnom počinju da se šprdaju. Ja se odmah dignem normalno. Odatle i odem, jel? Tako da ne dozvolimo mi sebi to neke, da se ne pobrka to u glavi kod tebe. Nemoj tužan biti što moraš da se odmakneš takvi ljudi. Nije to prekidanje rodbinskih veza, nego ne možeš da ih održavaš jer ih oni kidaju. Ne možeš nikako. Zovnu te na haram, ne smiješ otići. Dođu tamo halal, jelo, ono, dođe pivo, moraš ići, ko se tu mora otići. Počnu govoriti ono s ti vehabija, ono s ti budžahedina, ono, moraš se pokupiti. Nije to priča za, niti to diskusiju, niti hoće one da nauče. Ako taj satanski bali hoće da nauče, ja ću njemu držati govor. Znači, ne moramo mi tako govoriti, mi nećemo biti oholi. Ali da znaju oni, da znaš ti, ne moraš puštati, niti smiješ puštati neko jaše. Ni da se ponižava vjera da eto ti kaš istinu, ti nešto blago. Noste đavo tamo satanski balio, to u sebi pomisliš, a možda nešto od toga i kažeš. A ako on je fizički, ako krene na silu, onda imaš pravo da se braniš. I tako dalje, jel? Nismo mi dužni da njima polažemo račune, nismo mi dužni da njima sve govorimo da objašnjamo. Ovi mnogi ljudi ne cijeni. Dođu tako u društvo s nekim od nas, to bi trebali prihvatiti kao veliku blagodat od Allaha. Kao što sam ja prihvatao i kao što dan danas prihvatim, kad dođem do čovjeka koji, znači, ima neku osobinu koja je bolja nego kod mene, pogotovo, znači, što se tiče znanja i nešto, ću dođem tamo kod vrhunskog učenjaka Kirajta ili kod muhadisa nekog i normalno da ću slušati, da ću slušati, da pokušavam i sjedao sam tako godinama, još uvijek se malte ne sjećam šta su govorili. Riječ po riječ, ono, zato što sam bio, što se kaže, načulio uši, da čujem, da razumijem, da shvatim. A ovi kad dođu u naše društvo, ništa. Ništa kao. Pita tamo nekim rafidijama, mi mu kažemo, to su vaki, naki, bolan govori, hoće da se okreće. To za ove, mislim, beduine primjer, za nas je to iz knjiga, hiljade primjera i dokaza, ko je ko. Ali kaže, bolan govori da se okreće od kible, neće da mu kaba bude kibla, nego da se okreće prema kerbeli i tako dalje. Stvarno, Karezar je to tako rekao. Ali šta će on? U tome je položaju. Palestinac je onda mora da podržava onu izdajničku organizaciju Hamas i tako dalje. Pa šta će? Je li to stvarno tako? Kako će oni to? Što bi kao naši lider, što bi njegov narod slijedio takvu bagru? Pa onda posle 10 godina možete reći, a to nije tako, nisu oni u redu, a nije to kao dobro. Ali nema takvira, nema odricanja, nema da kaže halalištan sumnja ovo ono. A to je, čovjek pita gdje to ima? U džami, hafiz, bradom, donese mu se hadijska zbirka, otvori ovako onako, kaže on, ko je preveo? Ko je preveo? A nije bolan to primjer ko je preveo toga. Ne govorimo sad o podvalama u prevodu. Iako smo nekad pričali, nije sad to. Evo ti original ovdje. Provjeriš ti u arapskom jeziku.
minuci od istine. Sve ima džaba sad na kompjuteru i tako dalje. I tako dalje. Onda mnogi ljudi su se borili za islam, ulagali svoj trud, a niko ih ne zna. Pa da mi ne pomislimo, pošto je od nas ostalo, za nas ljudi čuli više nego za ove neke ljude, heroje, junake u islamu i žene neke koji su bili vrhunski učenjaci, prenosili znanje, jedva da se zna, maltan izgubljeno, nema nikakvog traga da su oni postojali. Mislim, što se tiče, usmeno su držali predavanja prije stotinama godina i tako dalje, tako da. Imaju oni djela, ništa to neće propast, jel? Ali da ne mislimo mi zato što ima negdje naša slika, neko nas je čuo i vidio, da ne mislimo mi da smo neko i nešto, jel? Tako da, nije to po popularnosti da se gleda. Nije najbolji musliman onaj što ima najviše pratilaca i najviše onih palac gore i najviše preporuka i najviše podijeljeno govora što se tiče o islamu, a da ne govorimo da nemoral se najviše širi. To su milijarde gledalaca što se tiče onoga slijedjenja strasti. A to je, znači, filmovi neki, seks, muzika i tako dalje. Tu najviše sedbenika tu ima. Zna se šta ovi šeitanovi štićenici vole i žele i šta slijede. Znači oni su šeitanovi štićenici, znači u kontekstu da ih šeitan štiti, a i oni štite šeitan. Oni su jedni drugima ono štićenici, jel takva je riječ? Biti nečiji štićenik, znači i štitiš i on tebe, a štiti on tebe, a štitiš i ti njega. Pa onda svak sebe samim tim i štiti i tako dalje. Onda isto da ne bude neki zabuna, da ne očekuje da ćeš nešto dobiti. Znači, muslimani su govorili, kao što znamo iz Kur'ana i sure El Insan, da je tako bilo, znači. Taj govor, mi vam davamo hranu ili inače bilo koje dobro djelo Allaha radi, jel? Radi Allahovog lica. A samim tim Allah ima i lica i Allah radi, jel? To se zato radi. Tako ne očekuj da ćeš to dobiti. Ali evo vidimo koliko se cijene. Znači, u svome vremenu nisu ljudi nešto bili ni cijenjeni. Nije to sad da treba neki tamo da bude neki umjetnik što crta nešto pa kaže slike i njegova djela postana tek cijenjena poslije njegovog života. Nije nego tako inače u islamu. Mi sad čitamo neke knjige od nekih ljudi što su umrli, živjeli ima stotinama godina i divimo se ljepoti toga. Oni nisu bili cijenjeni možda u svojem mjestu i tako dalje, u svojem narodu, možda ni u svojoj porodici. Misli, ma to je ko ništa. I tako dalje. Tako da se srca ta i duše su regrutirana vojska, kao što znamo u hadisu, to se pomiješa. Mi bi, znači, bili dobri jarani, dobri prijatelji. Bilo bi super jedni za drugo, ali daljina velika pa se ne može spojiti. Ali to treba raditi na neki način da se približe ljudi, bar ovako nekako elektronski, da se spoje ta srca, jel? Da bude islamsko bratstvo, znači, između vjernika i vjernica. Subhanak Allahumma wa bihamdik. Ešhedu an la ilaha illa ente, estagfiruka wa etubu ilaik.